U ovom izdanju emisije Novsko jutro, poštovani slušaoci i gledaoci, bit će riječi o aktuelnostima u mjesnoj zajednici Luštica i aktivnostima u Sekretarijatu za kulturu i obrazovanje opštine Herceg Novi. Pokreće se višemilijonski investicioni ciklus na poluostrvu Luštica. U cilju turističke valorizacije promovišu se zdravi stilovi u okviru projekta Život na Luštici. Mjesna zajednica Luštica je već decenijama ukazivala na neophodnost stvaranja osnovnih preduslova razvoja, a to je rješavanje pitanja puta, vodosnabdijevanja, poboljšanja napajanja električnom energijom većeg dijela Luštice. O ovim i drugim temama razgovaramo sa gošćom u našem studiju, predsjednicom mjesne zajednice Luštica, Anom Zambelić-Pištalo. Dobar dan i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla, hvala na pozivu. Gospođo Zambelić, mjesna zajednica Luštica je izuzetno privlačna za investitore. Korak bliže izgradnji je nova saobraćajnica na Luštici, odnosno i najava ili je uprava javnih radova raspisala javni poziv za izgradnju glavnog puta na poluostrovu. O čemu se radi? Upravo tako, to je jedna radosna vijest, odnosno projekat koji je jedan duži period pripreman, zahvaljujući kvalitetnoj saradnji sa upravom javnih radova, taj projekat će se u narednom periodu i ostvariti. Ono što je veoma važno ovom prilikom istaći, da se put radi za potrebe, da kažem, regulisanja saobraćaja, odnosno protoka saobraćaja tog tranzitnog iz Herceg Novog ka Tiftu. On je naravno od značaja i za stanovnike Luštice. Međutim, u tom segmentu trebalo bi razdvojiti dvije stvari, odnosno ukazati na ono što su svakodnevni problemi stanovnika Luštice, jer negdje čini mi se da i u prethodnom periodu danas znatno manje zahvaljujući dobroj saradnji sa lokalnom upravom, da se zanemaruje, odnosno u drugi plan stavlja taj podatak da na Luštici trenutno živi određen broj porodica sa malom djecom, određeni broj porodica, odnosno staračkih domaćinstava, koji svakodnevno imaju probleme, kako u dijelu loše infrastrukture, redovnih nestanaka struje, vi ste svjedoci, odnosno i vaš medij je tu informaciju odaje prije nekoliko dana na Luštici višesatni prekid napajanja električnom energijom bio, tako da ta značajnija ulaganja na teritoriju mjesne zajednice Luštice su svakako od značaja, ali moramo se voditi i pokušati riješiti i ove možda za ovaj državu sitnija pitanja, ali za stanovnike Luštice goruća pitanja, a to su upravo ova o kojima ste vi negdje u uvodnom dijelu rekli. Saobraćajnica je svakako od značaja, ali se ne smije i ni postojeći put na Luštici koji prolazi cijelom teritorijom mjesne zajednice kroz maslinjake naravno treba sanirati i iskoristiti možda u neke turističke svrhe, u promociju tog starog puta, u promociju maslinjaka po kojima je Luštica prepoznata. Ovo je od izuzetnog značaja za izgradnju budućeg kompleksa Montrose. Vi ste rekli što znači za stanovnike Luštice, svakako je potrebno, ali nije od presudnog značaja kao što su prilazni putevi prema selima. Kako to sada izgleda? Upravo tako, znači put se gradi za potrebe velikih investitora koji su dobrodošli na Lušticu i koje stanovnici Luštice u nadi da će imati dobru saradnju naravno srdačno dočekuju. Mi se Savjet mjesne zajednice očekuje kvalitetnu i dobru saradnju, jer imamo neke dobre prakse iz susjednih opština, gdje recimo ako uzmemo za primjer susjednu opštinu Tivat, Luštica B ima kvalitetnu saradnju sa mjesnom zajednicom Radovići, tako da mi očekujemo da će North Star, ali i svi drugi investitori i OHM Mamula, koja gradi kompleks, odnosno rekonstruiše tvrđavu Lastavica na ostrvu Mamula, imati dobru saradnju i taj nekakav društvenu odgovornost
prema onima koji žive na Luštici. Ja ovom prilikom moram da ukažem da smo mi u prethodnom periodu imali dobru saradnju sa OHM Mamulom, jer su nam oni u jednom znatnom dijelu pomogli prilikom asfaltiranja ovih proširenja koje smo u prethodnih nekoliko mjeseci upravo završili, tako da se nadamo da će poučeni tom praksom i u narednom periodu nam pomoći. Luštičani su srdačni ljudi, uvijek voljni da pomognu, ali su možda poučeni negdje negativnom praksom u prethodnom periodu kada je u pitanju možda saradnja sa lokalnom upravom i sa državom. Malo oprezni, znate, Luštica je dugo, baš dugo vremena bila u drugom planu ili u trećem planu. Svetli dani i bolji dani naravno su pred nama. Sve ovo o čemu upravo govorimo su konkretni koraci koji pokazuju da će Luštica konačno dobiti onaj status koji svakako, kada govorimo o njenim potencijalima, o teritoriji koju zauzima, svim onim segmentima koji mogu biti na pravilan način vrednovani, zaista zaslužuje. Sudeći prema svim ovim investicionim najavama, počeo je taj zamajac, rekli bi, investicija na Luštici, a bila su pitanja, egzistencijalna pitanja, kao što je i vodosnabdjevanje, i putevi, i napajanje električnom energijom. Evo sada i govori se i o vodosnabdjevanju, da je opština Herceg Novi završila projektnu dokumentaciju za izgradnju vodovodne mreže na Luštici. Upravo tako. Da, to je još jedan pokazatelj da lokalna uprava u ovom prethodne 4 godine ali u ovom novom mandatu će zaista Lušticu vrednovati na način na koji bismo svi mi naravno željeli. Problem vodosnabdjevanja na Luštici je višedecenijski problem. Sva domaćinstva imaju svoje naravno bisjerne, a tokom ljetnjeg perioda imamo to vodosnabdjevanje cisternama, što mislim da nije dostojno čovjeka na koji 2021. godine i svim onim nastupajućim, tako da je to značajan korak i značajna investicija kada govorimo o ulaganjima na teritoriji mjesne zajednice Luštica. I što očekujete od toga projekta, to je spajanje na regionalni sistem vodosnabdjevanja, i kada bi, evo, vi možda znate iz prve ruke, trebalo da počne ova investicija? Očekuje se početkom 22. godine da bude raspisan tender, i kojom dinamikom bi to trebalo da se realizuje? Uzevši u obzir da se upravo dešavaju značajni projekti na teritoriji mjesne zajednice Luštica, ja vjerujem da će se početkom naredne godine raspisati taj tender i da će onda u nekim etapama koje su najavljene konačno, da ćemo konačno na Luštici imati vodu. Ovdje je riječ da uprava javnih radova raspisuje tendere, znači tu je riječ saradnji mjesne zajednice, opštine i države. Yes. Da li je to jedan dobar model što se tiče realizacije krupnih investicija? Pa ja načelno mislim, odnosno suštinski, da sve važne odluke upravo trebaju da se donose u saglasju lokalnog stanovništva, lokalne uprave i naravno države, koja na taj način dobije one prave izvorne informacije. Ovo je dobar, da kažem, način saradnje, jer mjesne zajednice bi upravo trebale da budu onaj izvorni servis građana i da preko mjesnih zajednica lokalna uprava u svim onim segmentima u kojima ona nadležna sprovodi, odnosno realizuje zahtjeve koje iz mjesnih zajednica dolaze. Za sada mogu zaista da pohvalim saradnju sa lokalnom upravom i mislim da smo krenuli u jednom dobrom smjeru, da od mjesnih zajednica dolaze te izvorne informacije, a da se onda one shodno finansijskim naravno mogućnostima i svim onim zakonskim procedurama zaista isprovode. Ovi su višemilijonski projekti, a vi također i računate na infrastrukturne projekte da uđu i kroz, da se realizuju kroz budžet opštine za 2022. godinu. Da li je Savjet mjesne zajednice kandidovao te projekte i za narednu godinu?
Mi upravo imamo sutra sjednicu savjeta. Jedna od tema jeste i ta koji su to projekti koji su nama prioritetni kada govorimo o kapitalnom budžetu lokalne uprave. Međutim, i prije toga u saradnji sa Sekretarijatom za lokalnu upravu, Sekretarijatom za financije, oni su dobili informacije šta bi to nama u narednoj godini bilo realno ostvarivo i značajno da se desi, a to su naravno dodatno ulaganje u putnu infrastrukturu, zatim ulaganje u dom kulture u Klincima, rešenje, odnosno završetak projekta jednog Vidikovca odnosno putu koji vodi od gornjih ka donjim Klincima. Ja evo koristim priliku da upoznam vaše slušajce i gledalce sa još jednim podatkom. Mi smo tokom prethodne godine uputili jedan dopis Morskom dobru u namjeri da konačno se određena ulaganja na Rosama i Žanjicama dese, jer kao što znate, pristanište na Rosama, pristanište na Žanjicama je zrelo za ulaganje. Nadamo se da ćemo u narednom periodu i od njih dobiti povratnu i pozitivnu, odnosno potvrdu da će to javno preduzeće izdvojiti određena sredstva za sanaciju ta dva pristaništa. Rose, da kažem, s jedne strane ulaz na teritoriju mjesne zajednice, Žanjice sa druge strane, tokom ljetnjeg perioda, to su dva, da kažem, punkta koja turisti u velikom broju posjete, tako da i u tom segmentu vjerujem da je neophodno unaprijediti, odnosno ostvariti kvalitetnu saradnju. Rekli ste da će biti riječi i o dodatnim ulaganjima u putnu infrastrukturu, ne samo ovaj put o kojem se govori na Luštici od Rosa prema Krašiću i u dužini prema 7,7 kilometara, nego i prilazni putevi ka selima. A kako bi se to uklopilo s obzirom na najavljenu investiciju, krupnu investiciju, izgradnju podvodnog tunela od prema Rosama od Kumbora? Da, put koji bi trebalo da se radi, koji će ići obodom Obosnika i dalje će ići ka Radovićima i Luštici Baby, da bi bio u potpunosti vrednovan, odnosno da bi stanovnici Luštice od njega imali neku korist, mora bi imati te pristupne puteve. Za sada nisam sigurna da je na taj način rješenje tog problema da će biti ostvarivo. Zato sam i rekla u prethodnom izlaganju da bi postojeći put trebalo sanirati, uložiti određena sredstva da on bude u što boljem stanju, da ta Luštičani su poznati kao dobri graditelji suvomeđe, znate, tako da je to jedan put koji bi trebalo iskoristiti i u turističke svrhe i da u saglasju jednoj kvalitetnoj saradnji i možda sa turističkim organizacijama taj put bude uvršten u turističku ponudu. Evo, upravo je nedavno u organizaciji turističkih organizacija Herceg Novog i Tivta promovisan panoramski put kroz Lušticu i organizovana pješačka tura u okviru projekta Život na Luštici u cilju povezivanja poluostrva Luštica u jedinstvenu turističku ponudu, valorizaciju brojnih prirodnih i kulturnih znamenitosti. Jeste jedna lijepa inicijativa. Ja eto koristim priliku da pohvalim i jednu i drugu turističku organizaciju. To je dobar primjer kako jedna velika teritorija kojom, da kažem, upravljaju dvije opštine, može biti vrednovana na kvalitetan način. Zaista se nadam da će ova tura postati tradicionalna, jer Luštica kao poluostrvo, bilo da govorimo o Tivatskoj strani ili Novskoj strani, nudi dosta potencijala. Zato je zbog svega toga je veoma važno da Luštica bude u fokusu interesovanja obje lokalne uprave. Moram istaći da smo mi u prethodnom periodu i kada govorimo o sanaciji puteva imali dobru saradnju sa lokalnom upravom iz Tivta, jer su oni njihovu stranu puta asfaltirali na jedan kvalitetan način. Ovo je još jedan projekat, tako da vjerujem
da je, odnosno sigurna sam da je to jedina ispravan način da u saglasju Luštica bude sagledana i njeni potencijali na pravilan način vrednovani. Na Luštici imate određeni broj domaćinstava koje se bave turizmom. Ja vjerujem i nadam se da će taj broj biti u narednom periodu povećan. Možda bi Ministarstvo poljoprivrede prilikom raspisivanja svojih javnih poziva trebalo da vrednuje, odnosno da uvrsti i one, ona područja Crne Gore koje su ispod 300 metara nadmorske visine, jer za razvoj seoskog turizma i ulaganja u taj segment su potrebna značajna sredstva. Nisu svi baš u mogućnosti da od sopstvenih sredstava taj koncept razviju, tako da nam je pomoć Ministarstva poljoprivrede i Ministarstva održivog razvoja i turizma u tom dijelu zaista neophodna. Strateški pristup razvoja ruralnog turizma je svakako je neophodno da se i to sagleda na Luštici, pogotovo u cilju valorizacije unutrašnjosti poluostrova, gdje ima puno potencijala neotkrivenih još uvijek, a veoma interesantnih i privlačnih za goste, za turiste. Jeste, u pravu ste u potpunosti. Zato je veoma važno obazrivo, planski pristupiti razvoju Luštice. Naravno da je važno ulagati u putnu infrastrukturu, ali moramo prilikom razvoja Luštice sagledati te njene specifičnosti. Da nam se ne desi jedan neplanski razvoj. Mi govorimo o velikoj teritoriji, ali sva ta sela i zaseoci su dosta specifični. Godinama su stanovnici ulagali u mjeri naravno svojih mogućnosti da taj, da kažem, i arhitektura i način života bude, da kažem, u onim tradicionalnim vrijednostima zadržan, tako da oni koji donose odluke zaista trebaju na poseban način, sagledavajući sve specifičnosti poluostrva, da razvoj samog tog područja usmjeravaju. Naravno da je seoski turizam ogroman potencijal, Luštica je prepoznata i po svojim maslinjacima, po maslinovom ulju, po pršutu i siru u prošlosti, ali i sada. Tako da ima dosta mogućnosti, samo je pitanje na koji način ćemo ih mi predstaviti turistima, ali i domaćem stanovništvu. Ja vjerujem da su svi oni koji su učestvovali u ovoj turi, a bili su pozvani i novinari i turistički radnici iz Herceg Novog i Stivta, vjerujem da su bili iznenađeni i oni sami šta to Luštica pruža. Pa možete zamisliti jednog turista koji dolazi iz Njemačke ili iz nekog drugog područja, koji živi u gradu višemilionskom, kad dođe na Lušticu, kad mu se na jedan lijep način to područje prezentuje, kakvu povratnu informaciju od njega možemo da dobijemo. U stvari to je turistička valorizacija bogate kulturne i baštine koje Luštica ima, a i tradicije. Upravo tako. Ja volim često ovako, ja sam znači predsjednica savjeta mjesne zajednice Luštica nepune godinu i pol. Eto tako, možda sam malo pogriješila. Ali volim uvijek da istaknem da je Luštica bila samostalna opština, da je imala svoj pečat sa likom Arhanđela Mihajla, tako da je ona imala sve neke potencijale u prošlosti, da kažem, igrom slučaja ili voljom tadašnjeg stanovništva, ta teritorija je pripala opštini Herceg Novi, ali se istorijski, kulturološki potencijal Luštice ne smije nikako zanemariti. Vi znate da na poluostrvu imamo značajan broj pravoslavnih rimokatoličkih crkava, da na Luštici, osim u tom segmentu, da je Luštica bila poznata kao veliki izvoznik maslinovog ulja, da su se stanovnici Luštice bavili vinogradarstvom i još nekim drugim djelatnostima. Oni su poznati kao vrsni kapetani, tako da su to sve podaci kojima treba da se ponosimo, naravno, ali sa kojima treba da upoznamo i Novljane i sve one koji posjete poluostrvo.
pored ovog ruralnog i ljetnog turizma koji je na Luštici dominantan, može se govoriti i o vjerskom turizmu. Dosta je sakralnih objekata, kao što ste rekli, evo upravo danas je hram, odnosno hramovska slava manastira Vavedenja Presvete Bogorodice. Upravo tako, jeste, imamo dosta, sakralnih objekata od izuzetnog značaja. Trudit ćemo se u narednom periodu da se određena sredstva izdvoje za obnovu sakralnih objekata. Saborni hram u Radovanićima, koji je posvećen Svetom Nikolaju, je prije 3 godine proslavio 900 godina aktivnog služenja u tom hramu. Znači, to je veoma važno napomenuti, evo i koristim priliku, da u tom hramu služenje liturgije nije prekidano u čitavom. Znači, to je veoma interesantan podatak kad sagledamo Lušticu iz tog segmenta. Znate, evo idemo u susret Božiću. Na Luštici se badnjaci nalažu od hrastovog drveta, već od masline. Naravno da je to isplet okolnosti jer ima masline više na Luštici, ali to je jedna simbolika koja prosto ukazuju na tu viševjekovnu spregu i simbiozu u kojem je stanovništvo sa prirodom naravno živjelo. Evo, maslina je kultno drvo, ne samo Luštićana, već i Sredozemlja, a posebno na Luštici koja je nekada imala 100.000 stabala masline. Tako je. To je u neko vrijeme, ali kasnije se stanovništvo iseljavalo, a jedan od dobrih primjera dobre prakse da bude obrnuti proces, da stanovnici dolaze i da se naseljava, je upravo namjera da se valoriziraju ta gazdinstva. Nedavno su ti učesnici panoramske rute obišli i ta domaćinstva, posebno domaćinstvo Moric, i imamo priču o Ilije Morica iz tog domaćinstva koji govori upravo o proizvodnji maslinovog ulja. Nekad se proizvodilo u starim mlinovima, sada je to tehnološki unaprijeđeni proces. Pa predlažem da pogledamo taj prilog. Imanje porodice Moric u Tićima već odavno je mjesto koje privlače one koji žele da osjete blagodeti života na Luštici. Boravak na ovom pitoresknom mjestu donio je mnogo zadovoljstva, ali i pružio neka nova saznanja, pa smo između ostalog mogli naučiti kako se proizvodi maslinovo ulje i kako prepoznati ono kvalitetno. Nalazimo se u konobi, to je podrumski dio tradicionalne luštičke kuće sa mlinom koji se nalazi za mene, to je kameni mlin, a odmah tu pored je i drvena presa. To je u prošlosti korišteno za proizvodnju maslinovog ulja. Mlin je važan zato što je taj mehanički dio koji lomi maslinu, odnosno košticu, i pravi pastu, a onda se pasta skupljala rukama i to se prenosilo ispod prese i cijedilo se ulje iz nje. Otuda je onaj izraz hladno cijeđeno ili hladno prešano, jer se zaista koristila presa i to se pritiskalo i cijedio se zapravo sok. Maslino ulje po definiciji nije ništa drugo nego hladno cijeđeni sok od masline, poput limunade na neki način. I to je još jedna specifičnost, maslinovom ulju se ne smije ništa dodavati. Nije kao vino. Vino ima čitavu listu elemenata koji se može dodavati da bi vi vino učinili boljim ili gorim, dok maslinovo ulje je samo cijeđeni sok od maslina. Ništa više, ništa manje od toga. U prošlosti je Luštica imala preko 300 mlinova, odnosno 300 porodica koje su se bavili maslinarstvom, i svaka, to je specifičnost Luštice, svaka porodica imala svoj mlin. Ovo je standardni kapacitet 150 kg i on je dizajniran tako da ga pokreće jedno magare i jedna osoba. A ta jedna osoba može da bude tinejdžer, odnosno osoba koja fizički nije prejaka. Tako da je dizajn izuzetan. Isto važi za presu, koja također uglavnom je kapaciteta 150 kg. I od tih 150 kg krajnji rezultat je negdje do 25 litara ulja. I za to je bilo potrebno 3 sata mljevenja i cijeđenja. Danas se masline melju na drugačiji način, a sam proces proizvodnje je osavremenjen, a samim tim lakši, ali kvalitet ulja je i dalje vrhunski. Degustacija maslinovog ulja se profesionalno radi u plavim čašicama, takozvana kobalt plava boja.
Zašto? Zato što mi kad posmatramo ovako ulje ne možemo da vidimo boju tog ulja. I boja nije važna. Da li je ulje više žuto ili zeleno, to nema veze sa kvalitetom. I dakle, zbog toga je ovo testiranje na neki način slijepo testiranje. Dakle, ono što vidimo kod testiranja ulja nije važno. Nije kao kod vina. Kod vina ono što vidimo kao boju vina je važno i to se komentariše, ali kod ulja to nije važno. Dakle, boja nije važna. Ono što je važno kod degustacije maslinovog ulja jeste miris i ukus. Mi ćemo prvo degustirati miris. Rade se dva koraka. Prvi je grije se ulje. Povećava se temperatura ulja negdje do 27 Celzijusa. Zašto? Zato što kad je ulje toplije, onda oslobađa arome brže i jače. Drugi korak, zatvorimo čašicu i pomalo miješamo, jer na taj način koncentrišemo arome i taj miris će biti nešto jači. Par sekundi je sasvim dovoljno i onda brzo otvorimo i pomirišemo. Nadam se da možete osjetiti miris. Ovo je žutica, lokalna sorta, prisutna na primorju Crne Gore, sad sve više i u basenu Skadarskog jezera. Žutica ima dvije osnovne arome ili dva osnovna mirisa. Nadam se da ih možete prepoznati. Prvi osnovni miris ili primarni miris je miris svježe pokošene zelene trave. I drugi miris je miris zelene jabuke. Inače, arome ili mirisi kod maslinovog ulja moraju da budu takozvani zeleni, voćni i svježi. Zeleni, voćni i svježi. Kad kažem zeleno, mislim na upravo ovaj miris pokošene trave, a kad kažem svježe i voćno, mislimo na ovaj miris zelene jabuke. Kao Granny Smith ili uopšte taj miris zelene jabuke, onako dosta popularan i komercijalan, naravno. Ulje mora da ima prijatan miris. Ako ulje neprijatno miriše, treba ga svakako izbjegavati jer se radi vjerovatno o starom ulju ili mješavini nekih drugih jeftinih ulja. To je što se tiče mirisa. Idemo sad na ukus. Kako testiramo ukus? Naravno, moramo popiti ulje. Potom razvući to ulje po cijeloj površini jezika. Udahnuti 2-3 puta kao kod vina, kao što somelijeri testiraju vina, tako i mi testiramo ulje. Dakle, udahnemo 2-3 puta. Zašto je važno? Zato što u kontaktu sa kiseonikom naše nepce će bolje da osjeti gorčinu. Gorčina se osjeća na obje strane jezika, dakle ovo što osjećamo u ustima to je gorčina. A kad progutamo, osjetit ćemo peckanje i to je pikantnost. Zato se kaže da je voćnost, gorčina i pikantnost tri osnovne karakteristike i tri najvažnije ili tri kritične osobine dobrog maslinovog ulja. Da ne dužim, živjeli. Naš domaćin Ilija Morec zapravo je i najstručnija osoba sa kojom smo mogli razgovarati o razvoju ruralnog turizma. Naime, tema njegove doktorske disertacije upravo je problematika razvoja ruralnog turizma sa aspekta marketinga, o čemu predaje i studentima na Fakultetu za turizam u Kotoru. Inicijativu turističkih organizacija Herceg Novog i Tivta ocijenio je značajnim iskorakom. Nastavljamo razgovor u studiju. Naša gošća je Ana Zambelić Pištalo, predsjednica mjesne zajednice Luštica. Evo, upravo smo pogledali i onaj koji ima prilike da gleda i naši slušalci da čuju o toj autoktonoj sorti masline žutice. Kako vi komentaršete, to je ta sorta koja je specifična. Da, jeste poznata Luštica, upravo po sorti žutica. Ovo je zaista lijep primjer. Porodica Moric je odlučila da, odnosno, da kažem, ta mlađa generacija porodice Moric, da se vrati u selo Tići na Luštici i da se bavi seoskim turizmom na jedan zaista kvalitetan način. Maslinovo ulje po kojem je Luštica prepoznata i ta sorta koju ste i vi i ja spomenuli. Naravno da je potrebno dodatno ulaganje u tom segmentu i dodatna pažnja, zato što je veliki broj stabala masline zanemaren, odnosno zapušten.
ona iziskuje, odnosno maslinarstvo iziskuje i dodatno vrijeme i dodatnu pažnju, ali to je neupitno jedan ogroman potencijal. Svakako, to je u stvari ekstra djevičansko ulje koje je izuzetno kvalitete, koje je nekada i dobijalo nagrade, luštičko to ulje jeste. Jeste, luštičko ulje, sir i pršut, po tome je luštica bila poznata u poznatoj školi u Opatiji. To je možda jedna interesantna, taj luštički pršut je kao da kažem u onoj bivšoj Jugoslaviji bio tretiran kao pršut izuzetnog kvaliteta. Sad se govori uglavnom o njeguškom pršutu, ali moramo znati da je i luštički bio izuzetno kvalitetan i poznat. To je važno kod brandiranja destinacije, kakva je luštica, pa tu će se naći jedna velika raznolikost. Upravo tako, ali nam treba podrška kako od strane države u svim onim segmentima o kojima sam govorila, tako i od podršku segmentu promocije svega toga što Luštica nudi, a tura koju su turističke organizacije Tivta i Kotora realizovale je prosto jedan pozitivan primjer koji treba slijediti. Evo, za kraj priče o Luštici, svakako je nezaobilazno i dobrovoljno vatrogasno društvo Luštica koje je opravdalo svoje postojanje i tako doprinjelo svakodnevnom životu. Jeste, dobrovoljno vatrogasno društvo koje bi, po mom, dozvolit ćete mi subjektivnost malo, ali je u stvari subjektivnost utemeljena na objektivnim podacima, zaista bi trebalo biti tretirano kao vatrogasno društvo od posebnog značaja, zato što pokriva ogromnu teritoriju. U prethodnom periodu, nažalost, zbog svih onih dešavanja na Luštici, oni su u potpunosti opravdali svoje postojanje. Naravno da ih u tom kontekstu treba na pravi način i vrednovati. I što bi još dodali vezano za Lušticu, dosta je stvari koje bi se moglo razgovarati, ali evo samo da je posjetite. I vi kao novinari i turisti i svi naši sugrađani da posjete Lušticu, naići će na, bit će dobro primljeni, upoznaće i vidjet će nešto novo, a onda će i sami svega toga svoje zaključke i utiske naravno da izvedu. A tu se nameće i pitanje saobraćajne povezanosti morskim putem. Tako je. Pa znate kako, poluostrvo je u pitanju, saobraćaj morskim putem se redovno održava zahvaljujući podršci opštine Herceg Novi koja svake godine raspisuje tender u tom dijelu i zahvaljujući jednom entuzijazmu i odgovornom pristupu Mikija Begovića, koga ovom prilikom spominjem, zato što on već godinama tu liniju održava i zaista to radi na jedan odgovoran način. I samo da napomenemo u kom terminu su ti polasci. Polasci su sa Luštice u 5 do 7 ujutro i naravno povratku to je oko 7. Sad dozvolit ćete mi da možda malo pogriješim. Imamo polazak u 1.5 iz Herceg Novog i u 3.5. To su linije koje su prosto prilagođene onima koji ih koriste i koji rade u Herceg Novom. Tokom ljeta naravno imamo češće polaske i više brodića koji na toj trasi od Herceg Novog ka Rosama, ka Žanjicama svakodnevno realizuju ture. A kako školski Pa znate kako, većina djece sa Luštice pohađa osnovnu školu, a kad govorim o osnovnoj školi, osnovnu školu Branko Brinić u Radovićima i nekako su više upućeni na opštinu Tivat. Mi naravno kroz našu odluku o podršci đačkom prevozu u tom segmentu pružamo podršku roditeljima, tako da u saradnji sa Blue Line-om koji je na tenderu dobio da tu liniju naravno realizuje, đaci se prevoze do Radovića i do Tivta. Evo, ovo je bio prvi dio emisije, sada predlažem spot i blok reklama pa ćemo se vratiti nazad u studio.
U drugom dijelu emisije Novsko jutro, poštovani slušaoci i gledaoci, nastavljamo razgovor ali o aktivnostima u Sekretarijatu za kulturu i obrazovanje opštine Herceg Novi. Naša gošća je Ana Zambelić Pištalo, sekretarka ovog resora. Evo sada da nastavimo razgovor, do sada smo govorili o Luštici, ima dosta i novosti u ovom sekretarijatu u kojem se dosta radi i realizuju projekti. Nedavno je na petoj redovnoj sjednici Skupštine opštine obrazovan Savjet za mlade opštine Herceg Novi. Kakva je funkcija tog tijela? Upravo tako, ja bih samo dodala jednoglasno. Znači, odbornici i pozicije, opozicije su prepoznali značaj Savjeta za mlade, koji jeste nama i zakonska obaveza, ali i u lokalnom akcionom planu za tekuću godinu naznačen kao jedan važan segment, odnosno organ koji bi trebalo obrazovati. Savjet za mlade, kao što sama riječ kaže, ima savjetodavnu ulogu. Nama u sekretarijatu je bilo veoma važno da se savjet formira posebno u smislu nekoga ko će nam biti partner, koji će nam davati sugestije, ali koji će vršiti nadzor na svim onim aktivnostima koje sekretarijat u dijelu omladinske politike sprovodi. Na osnovu odluke koja je nedavno usvojena, savjet će brojati 4 člana, 2 su predstavnici sekretarijata, imaćemo predstavnika nevladna organizacija koja se bavi omladinskom politikom. Taj član će biti biran javnim pozivom koji će, nadam se, biti raspisan tokom ovog mjeseca. Imaćemo predstavnika mladih, odnosno tog predstavnika će delegirati srednja škola i fakultet, pa ćemo shodno prijavama odabrati jednog predstavnika. I peti član savjeta je predstavnik osoba sa invaliditetom. Prosto smatrali smo da u saglasu svih aktera koje sam upravo nabrojala moćemo da dobijemo kvalitetne sugestije, ne bili ovaj segment omladinske politike koji je nama u sekretarijatu posebno značajan bio unapređen. Ja ću podsjetiti vaše slušalci i gledalce da je opština Herceg Novi učesnik projekta Reload 2 u okviru klastera Coastal Mates. Partneri su nam susjedne opštine Bokeljske i Budva. Taj projekat je namijenjen unapređenju rada nevladinih organizacija, posebno u segmentu omladinske politike, i to je nama bio jedan dodatni motiv da se mi pridružimo ovom projektu. Značajna sredstva za ostvarivanje svih aktivnosti u oblasti omladinske politike bit će opredjeljena iz tog zajedničkog fonda. A jedna od važnih aktivnosti, pored svih onih obuka koje se već dešavaju, jedna slijedi 13. i 14. decembra u Budvi, jeste istraživanje koje se tiče interesovanja mladih u svim onim segmentima koje nacionalna strategija za mlade definiše. To istraživanje biće sprovedeno na reprezentativnom uzorku od 2000 mladih Novljana. Ovo istraživanje je posebno dragocjeno, posebno u kontekstu izrade nove lokalne strategije, sa čijom izradom moramo malo da sačekamo, i lokalnog akcionog plana za mlade, zato što nacionalna strategija je u pripremi. Mi smo nedavno podnijeli jedan izvještaj o radu, odnosno o aktivnostima koje su sprovedene kada govorimo o lokalnom akcionom planu za tekuću godinu upravi za mlade, i moram prosto da iskažem i svoje zadovoljstvo da je preko 70% aktivnosti koje su planirane tim akcionim planom realizovane, i u ovim okolnostima, znate, prethodne godine COVID, ove godine, da kažem, isto tako da objektivne poteškoće u ostvarivanju određenih aktivnosti. Tako da, ako sagledamo ovaj period 2018. do sada, određeni pomaci, rekla bih i značajni, u segmentu omladinske politike u Herceg Novom su se desile. Također i sarađujete sa okruženjem, dosta je tih kulturnih programa koje imate i kontaktirate sa predstavnicima tog kulturnog života iz okruženja, iz Boke i iz
van granica države Crne Gore iz Trebinja, pa dokle se tu stiglo? Jeste, pa mi smo se nosili nekako mišlju, ajde da krenemo od lokalnog, da se prvo obratimo i uspostavimo, odnosno unaprijedimo saradnju koja već postoji, ali ona bi svakako trebala da bude podignuta na još viši nivo sa predstavnicima lokalnih uprava Kotora, Tivta, Budve, Nikšića i Trebinja, jer to su nam, da kažem, gradovi na koje bi trebalo da budemo u prvom dijelu negdje upućeni. Tema je bila organizacija, da kažem, velikih projekata u kulturi, u smislu onih projekata koji iziskuju značajnija financijska sredstva. Opština Herceg Novi u budžetu i u predlogu budžeta za narednu godinu je planirala značajna sredstva koje se izdvajaju za kulturu i prosto moram da iskažem svoje... Da li su to veća sredstva u odnosu na prethodne godine? Ili... Formirali smo nekoliko budžetskih linija koje su usmjerene na projekte koje se realizuju u kulturi, bilo da se radi o podršci manifestacijama, festivalima, određenim projektima iz oblasti istraživanja arheoloških, konzervatorskih, redovnih aktivnosti, odnosno redovnih programa koje naše ustanove sprovode. Tako da moram prosto istaći taj podatak da opština Herceg Novi za kulturu izdvaja značajna sredstva u odnosu na projektovani budžet. Međutim, sredstava uvijek nedostaje, pogotovo kada govorimo o dovođenju velikih projekata koji su skupi. I to je bio, da kažem, osnovni motiv da se, pored unapređenja, naravno, saradnje, organizuje taj sastanak koji je bio izuzetno konstruktivan, gdje su predstavnici susjednih opština Nikšića i Trebinja pokazali posebno interesovanje za dijeljenje programa u tom dijelu, ali i u onom segmentu nekakve mjesečne komunikacije, tako da je za januar mjesec predloženo gostovanje mjuzikla San o Boki, koji je imao svoju premijeru u okviru Dana grada, ali i gostovanja gradske muzike, mjesne muzike Đenović. Oni su zainteresovani, naravno sada slijede nekakvi pregovori, dogovaranje datuma. Međutim, ja zaista vjerujem da će naredna godina biti godina krupnih projekata u kulturi, projekata koje se tiču možda i nekih novih produkcija, nam toga malo i nedostaje. Mi smo isto tako u obavezi da određena strateška dokumenta iz oblasti kulture donesemo. Ja smatram lično i profesionalno da je veoma važno sistem postaviti na zdravim osnovama. Jer ako nemate i u segmentu kulture jasno postavljen sistem, onda se prečesto dešavaju improvizacije. One su poželjne u određenim da imamo i tu mogućnost improvizacije, odnosno vještine te, međutim ne prečesto. Znači, sistem mora biti postavljen na jasan način, usklađen sa svim zakonskim regulativama i sa Zakonom o kulturi i svim onim drugim zakonima koje regulišu oblast kulture. Tako da je veoma važno u tom dijelu i taj strateški dokument donijeti. Evo, u organizaciji sekretarijata raspisan je konkurs za raspodjelu sredstava za izdavačku djelatnost u 2022. godini. Jeste, projekcijom budžeta mi smo planirali 15.000 za podršku izdavačkoj djelatnosti. Konkurs je u toku, on će trajati tokom decembra mjeseca, onda slijede sve one druge procedure. Taj segment izdavačke djelatnosti nam je posebno značajan i negdje smatram da je u prethodnom periodu on unapređen, jer smo imali određena kapitalna izdanja. Ja vjerujem da će i knjiga Radojice Pavićevića koja tretira utvrđenja iz osmanskog perioda, a mi smo kroz ovaj segment dali podršku realizaciji tog projekta, veoma brzo biti predstavljen javnosti. Tako da, eto, sa nekim novim informacijama, odnosno rezultatima tog konkursa, vjerujem da bismo mogli negdje krajem januara ili početkom februara da obavijestimo vaše gledaoce. U okviru programa povodom dana opštine promovisana je monografija Herceg Novi grad monumentalnih tvrđava autora Lazara Seferovića i Mateje Pašete.
Na promociji je također saopšteno da je Herceg Novi dobio nagradu Eforca za uspješno poslovanje i dugogodišnje uspješno vođenje i održavanje ljetnih programa na tvrđama Herceg Novog. Jeste, na toj promociji gost bio i gospodin Rafael Dero, koji je sekretar udruženja Eforts. Eforts je organizacija koja, da kažem, čiji članovi su svi oni gradovi koji pokažu interesovanje, a koji imaju utvrđenja. Herceg Novi je jedan od takvih gradova. Oni su nama dodijelili nagradu ove godine zbog kontinuiranih programa koji se pogotovo tokom ljeta sezone dešavaju na našim tvrđavama, i to je jedan pokazatelj da taj segment je kvalitetan. Naravno, treba biti kao i svaki drugi znatno unaprijeđen. Naše tvrđave su potrebno u njih dodatno ulaganje, posebno kada govorimo o Kanli kuli. Vi svi znate za taj veliki problem da kula negdje klize. Ova druga tvrđava, Forte Mare, je u saradnji sa resornim ministarstvom je napravljen taj nominacioni dosije za upis na listu UNESCO. Trenutno je na tentativnoj listi. Određeni zastoj u tom dijelu postoji zbog svih ovih dešavanja u tom resoru u prethodnom periodu, ali lokalna uprava neće odustati od ideje da tvrđava Forte Mare bude na UNESCO listi. Projekat Fortitude. Projekat Fortitude je upravo tretira tvrđave i povezivanje sa drugim gradovima koji su na dobar način vrednovali svoje utvrđenja, a to su gradovi Banja Luka, Šibenik, Karlovac, Bar i Herceg Novi. Projekat se realizuje kroz sredstva koja je Kancelarija za međunarodnu saradnju obezbijedila. Određene aktivnosti su već realizovane, a negdje krajem aprila mjeseca treba bi da bude održan jedna lijepa manifestacija za koju vjerujemo da će biti tradicionalna. Radi se o noći tvrđava, gdje će na tvrđavama u svim gradovima koje sam napomenula i u Herceg Novom određena, da kažem, lijepi programi u kulturi biti osmišljeni, tako da ćemo poslati lijepu sliku, nadam se, o tome zašto je Herceg Novi, pored tih epiteta, grad kulture mladih i grad utvrđenja. Evo, fokus interesovanja kad govorimo o tvrđavama su Forte Mare, Kanli Kula, Španjola i Mamula. Šta je sa drugim tvrđavama? Evo, recimo, njih ima dosta i na Luštici. Isto tako imaju istorijsko i kulturološko značenje. Jeste, u studiji zaštite kulturnih dobara koja je izrađena 2018. godine za potrebe PUP-a, tretirana su sva kulturna dobra koja se nalaze na teritoriji Novske opštine. Kada govorimo o tvrđenjima, onda ove četiri tvrđave, svi znamo šta se dešava na Mamuli. Španjola će kroz poseban segment biti vrednovana, upravo sam govorila o Kanli Kuli i Forte Mare. Međutim, Novi nije samo sa ove strane zaliva, već i sa one, a o tome smo govorili to jeste velika prednost. Na Luštici postoje isto tako vrijedna utvrđenja, tu su Kabala, Lazine, Arza. Znamo da u tom dijelu nije sve u vlasništvu opštine, da je bilo u prethodnom periodu upisa i na privatna lica, ali to ne znači da u saradnji sa vlasnicima ta utvrđenja ne mogu biti promovisana, vrednovana i prikazana, odnosno turistima. Evo, vi planirate kao sekretarijat konferenciju za novinare. Jeste. Koja je tema? Pa u prethodnom periodu, odnosno tokom oktobra mjeseca, septembra i oktobra mjeseca, sprovedeno je istraživanje kulturnih potreba Novljana u saradnji sa de facto agencijom. To istraživanje je na kvalitetan način realizovano. Osnovna intencija nam je bila da dobijemo povratne informacije od Novljana kako bismo strategiju razvoja kulture na jedan kvalitetan način i održiv način, da to ne bude mrtvo
mrtvo slovo na papiru napisali i kasnije primijenili, ali i za realizaciju određenih odluka koje će se u narednom periodu naći pred odbornicima opštine Herceg Novi. Za utorak je najavljeno, vi ćete dobiti i zvanični poziv, tako da vjerujem da će rezultati tog istraživanja biti interesantni svima. Možemo ga tumačiti na ovaj ili onaj način, ali ajde da ostavimo to za utorak. Imate li poruku? Pa, kako bih rekla, živimo u lijepom gradu koji nudi mnoge potencijale, treba možda više da ga cijenimo, da vrednujemo sve ono što nam je dato, jer se ništa ne podrazumijeva. Na svima nama je lična odgovornost u svim ovim segmentima o kojima smo govorili, a kultura je ona koja nas na najlakši i najljepši način upravo zbližava. Tako da uđemo u sljedeću godinu sa optimizmom. Upravo tako, uvijek sa optimizmom, naravno sa sagledavanjem i nekih loših stvari, ali da ne ostane na tome, nego da te loše stvari unaprijedimo. Ali hvala, optimizam uvijek, da. Svakako. Hvala vam puno. Hvala vama na pozivu. Proba pravljenja veštačkog snega otpočela je u Nacionalnom alpskom skijaškom centru u Pekingu, povodom predstojećih zimskih olimpijskih igara. Most u zalivu Chuanzhou, koji je deo brze pruge između Fuzhoua i Xiamena na jugu Kine, prvi je prekomorski most za prelazak brzih vozova. Most je ukupne dužine 20,3 km, od kojih je 8,9 km iznad mora. Vozovi mogu da prođu most brzinom od 350 km na sat, čak i u uslovima oluje. Brza pruga Fuzhou-Xiamen se nalazi u provinciji Fujian, a očekuje se da će biti puštena u rad 2023. godine. Evo, bilo se to priče iz Narodne Republike Kine. Podsjećamo da se radi o televizijom Herceg Novi u saradnji sa globalnom kineskom medijskom kućom CCTV News Contact. Realizuje se serijal video zapisa i priča iz Narodne Republike Kine. A sada ide i odjava ovog našeg druženja u Novskom jutru. U tonsko-tehničkoj realizaciji je Petar Gregović, u televizijskoj realizaciji je Tamara Matković, ja sam Vesna Mijatović, hvala vam na pažnji i pratite naš program.